وبركاته. Vjeri Allahovi. Dokaz da je ova vjera, Islam, od Allaha. Kao što kaže Allah uzvišeni ime dina inda Allahi Islam, da je jedina vjera kod njega Islam. Jeste i to što se on napada sa svih strana, a nauditi vjeru. Koliko više Islam napadaju, Islam je jači, sve se više širi. Krajem 19. stoljeća, primjera radi. U Mekki je na hađu bilo svega nekih 30.000. Ljudi neprijatelji slava su zadovoljno trljali ruku. Ljudi su ovo je gotovo. Međutim, krajem 20. to jest prošlog stoljeća, 100 godina kasnije, na hađu je preko 3 miliona ljudi. U prošlom stoljeću, protiv Islama, napisano je 60.000 knjiga. A Islam se proširio, odnosno populacijom, brojem ljudi, za više od 200% odnosno na prošlom stoljeću, odnosno na 19. I tako dalje. Što više znači se napada na Islam, on je sve jači. To je dokaz da je ovo Allahova dželešanu. Svaki poslanik Allahom je bio poslan sa nekim čudom, muđizom. Muđiza znači nadnaravno čudo koje je trebalo da ubijedi ljude da je taj čovjek od Allaha poslan i da nije običan čovjek. Ljudi su dolazili u svoje vrijeme s nekim čudom koje je trebalo, kažemo, da ubijedi ljude. Salih alejhi selam, Allah mu je dao muđizu da je iz stijene izašla deva kako su to tražili njegovi savremenici. Musa alejhi selam je došao vrijeme kada je vladao sihr, magija. Pa mu je Allah dželežanu dao takve muđize i čuda da ni jedan sihribaz ili mađoričar tome nije mogao oponirati. Isa alejhi selam je došao vrijeme kad se počela razvijati medicina. Pa mu je Allah dželešanu dao muđize da je liječio one koji nisu ni od kog drugog mogli biti izliječeni. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je došao u vrijeme kada su Arapi bili najpoznatiji retoričari, ljudi koji su znači imali najrječitiji govor. Arapski jezik otprilike po nekim informacijama znači ima 10 ili 11 čak miliona riječi. U odnosu na naš jezik koji ima nekih 600.000, kako se to navodi. Znači, jako riječit, jezgrovit jezik arapski. I oni su bili poznati kao veliki retoričari. Allah mu objavljuje Kur'an kojim ne može oponirati, kojim se ne može suprotstaviti ni jedan govornik, retoričar, pjesnik i tako dalje. Da bi to bila njegova muđiza u to vrijeme. Kur'an je muđiza do sudnjeg dana. U to vrijeme, a i danas. Zašto i danas? Zato što i danas Kur'an daje odgovore, upućuje izazove i daje odgovore. Kul in kuntum, reci kaže, ako ste vi, kul in kuntum firejbim ima nezalna labdina, reci ako vi sumnjate u ono što objavljujemo našem robu, Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa donesite jednu kur'ansku suru, načinite, sastavite mi misli koja je jednaka nekoj kur'anskoj suri. In kuntum sadiki, na koju istinu govorite. Znači, ne mogu se ljudi odazvati na ovaj poziv Allahov dželešanu. Dok toga, evo mi nekoliko noći govorimo malo o razmišljanju. Hoću ne vedim i da pozovem i večeras da malo razmislimo. Da razmislimo o Kur'anu. I Allah dželešanu nas poziva da razmišljamo o Kur'anu. Efela jetedberunel Kur'an en ala kulubin akfaluha. Zašto oni ne razmisle o Kur'anu?
ili su im na srcima katanci. Mi, braćo i sestre, ne smijemo dozvoliti da na našim srcima budu katanci. I ako se srce zakatanđi i zaključa, a nemamo ključa, to je problem. Ključ, kad se srce zakatanči, jeste u stvari Kur'an. Treba ga učiti, čitati, o njemu razmišljati. U Kur'anu se na 19 mjesta, reću neke činjenice koje možda niste znali, da se malo razmisli i da se kroz to poveća imanu našeg gospodara. Na 19 mjesta se zajedno spominju sluh i vid. Na 19 mjesta. 17 od tih 19 mjesta sluh se spominje prije vida. Kao da time gospodar želi reći da je to važnije od vida, odnosno da je sluh važniji od vida. Lejse ke mislihi še'un, ve huve semiul basir, jedan od tih ajeta. Es semiul basir, onaj koji čuje, onaj koji vidi. Da bi danas nauka, znači ovo je prije 1600 godina, danas nauka otkriva da recimo dijete u majčnoj utrobi, na nekoliko mjeseci prije poroda, prije rađanja, izlaska na ovaj svijet, ono već čuje. Dok mu se vid aktivira tek nekoliko dana nakon što dođe na ovaj svijet. Mnogi ljudi, kaže, koji su slijepi, uspjeli su s pomoć sluha da mnogo što nauče i postanu veliki učenjaci. Recimo u Saudijskoj Arabiji, veliki učenjak Šejh Bin Baz, bio saudijski muftija, bio je slijep. Uz pomoć sluha slušao je i na taj način učio i postigao veliko znanje. Dok je recimo manje onih ljudi koji su gluhonijemi, ti ljudi znači ne mogu da uspiju, manje ih je koji uspiju da postignu nešto veliko, dođu neke velike naučne visine ili slično tome. Što je vrlo zanimljivo. Znači Allah Đelešanu na 17 mjesta prvo spomenuo sluh, pa je spomenuo vid. Mi kada klanjamo, kad se vraćamo s rukua, šta kažemo? Semi Allahu limen hamide. Čuo Allah onoga koga hvali. Allah je mogu reći vidio Allah onoga koga hvali. Ali kaže semi Allahu limen hamide. Znači ovo su veoma zanimljive stvari. Allah Đelešanu kada opisuje nevjernike kaže sumun bukmun umjun. Kaže oni su gluhi, slijepi i nijemi. Sumun, bukmun, umjun. Gluhi, slijepi i nijemi. Prije 15 stoljeća. Ovo pokušajte zapamtiti, prenesite drugima. Da bi, kaže, danas naučno bilo dokazano da se centar za sluh nalazi u prvom dijelu mozga. Sumun, kaže, oni su gluhi. Centar za sluh u prvom dijelu mozga, Allah to prvo navodi. Bukmun, oni su, kaže, slijepi. Centar za vid u sredini. Umjun, oni su, kaže, nijemi, centar za govor u zadnjem dijelu mozga. Allah je to poredao, tačno znači kako se ti centri nalaze u čovjekovom mozgu. Kod nas je u našem narodu dosta popularno da se uči sura Jasin. Sura Jasin je možda najpopularnija sura u našem narodu, ne samo kod nas Bošnjaka. Ona nosi sa sobom jako velike pouke o kojima treba razmišljati. Treba znači nekada malo razmisliti onome što se kaže u suri Bekare, u suri Jasin. Kaže Allah dželešanu vel kamera kadarnahu menazile hatta ade kal urdunil qadim. Kaže mjesec, činili smo u njegov položaj tako da se ono uvijek kreće kao stari savijeni palmin prut. Vidi šta Allah dželešanu govori prije 15 stoljeća. Opisuje kako se to mjesec kreće. Kad bi uzmeo palmin prut i savio ga, dobio bi jedan jajasti, elipsasti oblik. A isto takvo kretanje mjeseca znači kada se kreće oko zemlje. Zašto? Kada je bliže zemlji, kreće se brže, a kad je dalje od zemlje, kreće se sporije. Zemlja ga privlači svojom gravitacijom. I zato ne kreće se znači kružno oko zemlje, kao što smo zemlje ili oko sunca, nego se kreće u obliku savijenog palnog pruta, odnosno obliku elipse, odnosno obliku jajeta. Kako ga to prilači? Otkud zemljina teža, koju stalno govorim? Zato zbog zemljine zapremine. Allah Đelešanu je dao da zemlja ima takvu zapreminu koja tačno odgovara čovjeku za normalan život. Kažu opet učenjaci da je zapremina zemlje veća, ne bi bilo ovakvih uslova za život. Pritisak bi bio puno veći, zrak bi bio sabijen na jedno mjesto i čovjek ne bi mogao normalno živjeti. Ovo što mi sad udišemo zrak,
Njega u atmosferi ima, znate koliko? 21%. To je idealno za čovjeka. Da je 22, 23 ili više, s malim požarom sve bi na zemlji zapaljeno bilo. A da je ispod 21%, čovjek bi uvijek se gušio, falilo mu zraka, ne mogu normalno živjeti da diše. Znači vidimo kolika Allaha dželešanuhu mudrost. I kaže Allah isto u suri Jasin, kulum fi felahi jazbahu. Sve kaže što je u svemiru, ono slavi Allaha dželešanuhu. Tesbih, jazbahun, čini tesbih. A prevodi se ovo, kaže, kreće se. I zaista to kretanje svih stvari u svemiru, koje ne miruju, ne stoje, kreću se, one tako slavi Allaha dželešanuhu. Mi znamo u lijepu planetu, Saturn u sunčevom sistemu s onim prstenom, kada se, kaže, približe ono što su naučnici uspjeli otkriti, da je onaj prsten u stvari ogromne gromade kamenja, koje se kreću stalno, čine, znači, krug oko planete. A kreću se isto u smjeru kao što čovjek na hađu čini tavaf na isti način. Neverovatne stvari. Sve je povezano, znači ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Direktor observatorije u Tokiju, čovjek koji kada je panac, kaže, kada je vidio ove stvari, on je uzviknuo onaj koji je objavio ovaj Kur'an, do u detalje poznaje svemir. I tada je čovjek primio islam. I ovo su stvari koje su fenomenalne. U suri Hadid, ima u Kur'anu sura Hadid, željezo u prijevodu. Kaže Allah dželešanu stajadu billahu anzalna l-hadide fihi ba'sun šedid ve menafirin nas. Kaže, spustili smo željezo. U njemu je snaga velika i korist ljudima. Prevodi se u većini Kur'ana, kaže, stvorili smo željezo. Jer ljudi, ovo anzalna l-hadid znači spustili smo željezo. A ljudi nisu znali, to se tek danas u stvari otkriva, da je željezo spušteno iz nebesa i da željezo nije zemaljskog porijekla. Šta više, kaže, ne mogu učenjaci nikako da otkriju šta je sastav željeza. Na kraju su otkrili da samo, kaže, jedan atom iz sastava željeza, njegova snaga je kao 4 puta snaga sunčevog sistema. Što znači snaga zemlje, sunca, svih onih nuklearnih eksplozija na suncu, nije ravna snazi jednog atoma željeza. Znači, otkrili su, rekli su, ovo nije sa zemlje. Allah, dželešanu, prije 15 vijekova kažu, anzalil hadide, spustili smo željezo. Jer Muhammed s.a.v. nikako mogao znati, osim Allahovom dželešanu, objavu. Šta više, ljudi su, kaže, do 19. vijeka mislili se da je atom najmanji dio nekog elementa. Atom. Allah, dželešanu, i to spominju u Kur'anu. Kako? Kaže uzvišeni, inna Allahe la jaznimu mithkale zerre. Allah zaista ne čini nepravdu koliko jedna zera. Mi znamo, našem narodu kaže se zera za nešto što je malo. A ovo zera znači u stvari atom. Allah ne čini nikom nepravdu koliko je atom. Zašto Allah spominje nepravdu s ovim? Allah je, braću i sestre, strpljiv kada čovjek čini kufr. Strpljiv je sa čafirom. Strpljiv je s munafikom. Strpljiv je sa svima koji ne vjeruju, s mušikom koji obožava kipove. Ali, kaže, nije strpljiv kada čovjek čini zulum i nepravdu. Kada se učini zulum i nepravda, Allah dželešanu brzo uzvraća. Brzo uzvraća. Zato kad je Muhammed s.a.v. poslao svoga ambasadora, izaslanika Muaz ibn Džebela u Jemen, rekao mu je, vataku davete mazlum. Pazi se, dobi onoga kom je učinja nepravda. Ako nekad doživiš nepravdu ili si je doživio u životu i proučiš dovu, ta dova ide do Allaha dželešanu direktno. Ona nema zastora. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pazi sa svom ashabu, veliki čovjek. Pazi se, kaže, dove mazluma. Nemoj učiniti čovjeku nepravdu, jer, kaže, između njega i njegove dove i Allaha dželešanu nema zastora. Ta dova ide direktno Allaha dželešanu. Učiniš li nepravdu nemuslimanu, pa on zamoli Allaha protiv tebe, da si ne znam kakav mumin, biće, kaže čovjek, taj sankcionisan, makar čafir, nevjernik pručio tu dovu. Znači, Allah ne podnosi zulum, ne voli nepravdu, ne voli insan. Nešto najmrže insanu je kad mu se učini nepravda. I čovjek ne može da uzvrati i osjeća samo jednu mržnju, jedan bijes, jednu srdžbu. Allah isto to ne voli. I kaže, zato Allah ne čini nepravdu koliko je jedan atom. Polako ću završavati. U Kur'anu, na početku sure Kamer, prevodu značenja, kaže, mjesec se raspolutio. Mjesec se raspolutio. Približio se čas i mjesec se
raspolutio na dvije polutke, na dva dijela. Ovo se desilo u vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Došli su mu mušici i rekli: tražimo od tebe da povjerujemo u tebe, kaže, prepolovina mjesec. I Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je zamolio Allaha dželešanu i mjesec se zaista raspolovio na dvije polutke i ponovo se sastavio. Kažu očevice, bilo ih je mnogo. Tako se raspolovio da su, znači, mogli vidjeti između te dvije polutke mjeseca, mogli su vidjeti pečnu Hira. Čak je u indijskim i kineskim kalendarima zabilježeno, znači to su mogli drugi vidjeti iz drugog kraja svijeta, da se mjesec rastavio. Međutim, čafiru, da dadneš bilo kakav dokaz, on neće vjerovati. On neće vjerovati. Zašto ovo govori? Jedan učenjak muslimanski je govorio o ovom na jednom skupu u Britaniji, u Velsu. I kaže, pričao sa ovim stvarima, javio se čovjek. On se zove Davud Musa i neko englesko prezime ima. On je vođa britanske muslimanske partije. Čovjek koji je primio islam 78. godine. Kaže, izučavao sam religije. Htio sam da, znači, uzmem religiju za sebe. Dobio sam prijevod Kur'ana od jednog prijatelja. I kad sam došao do ovog ajeta, približio se čas ikterebeti sa, on šekal kamer, približio se čas i mjesec se raspolutio. Kaže, nisam to mogao da shvatim, da prihvatim. Zatvorio sam prijevod Kur'ana i ostavio. Međutim, jednom sam gledao, kaže, misli gdje poznati britanski novinar doveo tri stručnjaka za svemir iz agencije NASA. I tako u priči, kaže, odlazak na svemir u mjesec koštao je, kaže, preko 100 miliona dolara. Ali, kaže, tamo smo vidjeli mnoge stvari koje su vrlo interesantne. Kaže, čak smo vidjeli nešto da smo platili puno više od 100 miliona dolara, ljudi nam ne bi povjerovali, a tamo smo vidjeli dokaze kakve. Kaže, na mjesecu postoje jasni dokazi da se raspolovio u određeno vrijeme i da se ponovo sastavio. Ovaj, kaže, kad je to čuo, ponovo uzeo mushaf, počeo čitati, tu je primio islam zbog ovoga što je čuo. Znači, ovo su neke stvari po kojima treba razmišljati. Ima ih puno. Želio sam tako večeras malo da spomenem, da se podsjetimo nečega, možda nešto novo i naučimo. Evo, spomenut ću samo još nekoliko minuta. Zbog ovog svega što govorimo o Kur'anu, ovdje, znači, knjiga na nekih 500 stranica, riznica kur'anskih mudrosti. Riznica kur'anskih mudrosti. Znači, ovo što govorimo i mnogo još drugih stvari koje treba čovjek da ima sa sobom, da čita i da izučava. Ako, znači, nekada ne možemo da stignemo da uzmemo Kur'an, da ga pročitamo, koju stranicu, što je veliki musibet za nas, braćo. Ja kažem, naši su se, mi stalno govorimo kako nas kolju, kako smo poklani 10 puta nas kolju i tako dalje. Kolju nas potomci oni s kojima se naši preci igrali ko što se djeca igraju s loptom. Ali kakvi su to naši preci bili? Bili su oni koji su stalno družili s Kur'anom. Nosili ga ovdje u srcu i nosili ga ovdje, imali ga na djelu. Međutim, kaže Allah dželešanu, zamijeniše ih zli potomci koji namaz ostaviše za požudama se povedoše. Nažalost. I tu dolaze svi naši pokoli, svi naši genocidi. S Kur'anom se treba družiti. Kur'an je objavljen da čuva kuću, da bude umotan u krpu, da stoji u ormaru, nego da bude u našim rukama. Ja znam, kada dođem kod čovjeka u kuću i priđem njegovoj kutubhani od biblioteci, vidim mushaf koji je nov, da se u toj kući nauči Kur'an. Ali isto tako znam kad vidim da je pocijepane korice mushafa, da se u toj kući uči Kur'an. Slijeđenje Muhammeda alejhi selam i njegovog sunneta je u stalnom druženju sa Allahovom knjigom. Jer onaj ko voli Allaha dželešanu, volit će i Kur'an. Kako provjeriti ljubav prema Allahu dželešanu i Muhammedu alejhi selam, nego prema ljubavi prema Kur'anu? Šta mi to imamo opipljivo od Allaha dželešanu, osim njegov govor sastavljen u mushafu, odnosno Kur'an? I ko to voli da se druži s tim, on sigurno voli Allaha dželešanu. Kaže, ima na dunjaluku kuća koje svijetle ko zvijezde. Kad mi nekad pogledamo nebo pa se udušujemo kako je okićeno zvijezdama, tako stanovnici neba gledaju u zemlju i tu ima naši zemaljskih zvijezda kojima se oni dire. A koje su to zvijezde? Kaže, to su kuće u kojima se uči Kur'an. One svijetle kao zvijezde stanovnicima nebesa. Zato sam ovu knjigu izuzetno vrijednu, Riznica kur'anskih mudrosti, želio da spomenem, da je predstavim od ovog opet čovjeka kojeg stalno spominjemo,
Amra Halida. Ima još jedna knjiga. Braćo, opet kažem i sestre, opominjite svoju djecu. Ja pitam, gdje su nam djeca? Gdje su nam sinovi i šćeri? Bićemo pitani za svoju djecu. Majke će biti pitane za djecu, muževi će biti pitani za svoje žene. Svako je pastir u svojoj kući. Svako će biti odgovoran za svoje stado. Ja ću biti pitan za svoju ženu, a ti ćeš, ženo, biti pitana za djecu. Ako ne možemo drugačije, hajde, dobro, živjelo se ovako, pa djeca nisu uspjela da idu sa nama. Ne možemo sad, teško nam je. Ne možemo nasilu, tačno. Hajde, barem kažem, dovedi ga na predavanje, dovedi ga petkom na hudbu, nek sasluša, možda ga pogodi nešto u srce. Možda mol otvori dušu preko toga. Ako ne možeš ni to, zato smo ove knjige naručili. Daj da unesemo knjigu, nek ovaj Ramazan bude preporod naših duša. Jer stalo se ulaže u tijelo. Ovaj dunjaluk je postao civilizacija tjelesa. Pogledajte televiziju, novine, samo se reklamira tijelo. Duša je zaboravljena. A tijelo će biti položeno u kabur. Tijelo će se raspasti, izješe ga crvi, poješe ga zemlja. Ništa od tijela, bilo ono zgodno i dotjerano, ili ne bilo zgodno i dotjerano, da ništa neće ostati. Kaže Rasulullah s.a.v. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, wala ila suwarikum. Allah zaista ne gleda vaša tijela, niti vaše izglede. Allahu nije bitno jesi li lijep ili ružan, nabildan ili mršav. To Allahu nije bitno. Walakin yanzuru ila kulubikum wa amalikum. Nego gleda u vaša srca i u vaša djela. Jer djela proističu iz srca. E ova knjiga Spoznaj sebe i kosmos, spoznaćeš stvoritelja. Ovi nekoliko noći ono o suncu kad sam govorio, ovo večeras djelomično, govorim iz ove knjige. Ovo je znači knjiga kad imaš brata, sestru, sina, čerku, koju hoćeš da privučeš Allahu Dželešanu, da padne na seždu da razmisli. Ja znam iz bliže familije, gdje sam pokušavao 10 godina pričati o Allahu, nije prolazilo. Dao sam ovu knjigu. Kad je ova knjiga pročitana, dolazim, subhan čudo. Ta osoba koju sam dao zikri, spominje Allaha, što ovo kaže, lijepo, ovo me oduševilo. I spominje Allaha. I čini zikr. Hvala Allahu. Prije toga je bilo nepojmljivo to. Tako da, kad zaista ovih noći ovo nešto preporučujem samo ono s velikim iskustvom, znam zbog čega i zašto ove knjige preporučujem. I evo, završit ću, sinoć sam spomenuo malo i zdravlje. Islamom i medicinom do zdravog života. I ova knjiga također veoma brzo se rasprodala u Bosni, Sandžaku, Crnoj Gori, Kosovu, znači tu gdje se naš jezik govori. Vrlo brzo se rasprodala, nekoliko hiljada primjeraka, novo njeno izdanje se očekuje. Kaže, započni dan kašikom meda, nekoliko hurmi izjutra, činjenice oko čurikota, čaša jogurta u zdravlju i bolesti, jedite ribu umjesto mesa, ne pretjeruju s kahvom i čajem, s jabukom ti ne treba doktor, šargarepa dvije na dan. A vamo kaže drugoj strani, kaže 30 savjeta kako ćeš obradovat svoju suprugu. Evo, Sulejmane, ženo, dobro dođeš. To je pravo. A imali smo toga, kaže, ovo je na 8 stranica. A onda isto na 8 kaže 30 savjeta kako ćeš usrećiti svog muža. Pa kaže, ima, moj sin je neposlušan, šta da radim? Čovjek na 4 stranice obrađuje. Odgoj djece, umijeće i znanje na 8 stranica. Iman, izvor sreće na 10 stranica. I tako dalje. Zaista jedna izvanredna knjiga koja mene je lično oduševila. Nekoliko sam promocija imao s njom i tako dalje. Znači, sve ovo što vam preporučujem, preporučujem iskreno, znajući da kogod uzme nešto od ovoga, mnogo će se time koristiti, popraviti svoje stanje, srce ukrijepiti, dušu dotaći. Petun šala da nas Allah nagradi. Nastavit ćemo, ako Bog da, sutra. سترة إن شاء الله سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق وتخط السير بإقدام يروي للكون حكايتنا كي ننشر أثواب الفلق كي نبصر أجيالا تسمو كالنجم المرتلق رسمت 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 رسمت